Srednja strukovna škola Varaždin po drugi put dobitnica državne nagrade Šegrt Hlapić kao najbolja škola izvođač obrazovnih programa za obrtnička zanimanja. Riječ je o državnoj nagradi koju je dodijelilo Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta. Ova nagrada je samo poticaj, jel? Da radimo i dalje i da se trudimo i da neke stvari dovedemo na jedan viši nivo. I ovo što je gospodin Župan rekao, ova djeca sa strane, mi imamo stvarno djece od Zagreba, Krapine, Koprivnice, Virovitice, Čakovca, ne znam, nisam sad još zbrojio, još su upisi traju, mislim da ih imamo 30 učenika van Varaždina i pitam neke roditelje, zašto ste došli Varaždin, a ne, mi smo čuli za vas, mi hoćemo da naša djeca idu tu u školu. Realizacija 10 nastavnih planova i programa za zanimanja u sustavu vezanih uz obrt, postizanje vrhunskih rezultata na svim razinama natjecanja, izložbi i smotri, kao i dugogodišnji rad na projektima, samo su neki od dokaza zašto je ova srednjoškolska ustanova zaslužila ovakvu nagradu. Ja mislim da jedino pravilnim odnosom svih nas prema tim učenicima, da učenici rade svojim rukama, da znaju i oni nakon 3 godine. Nije slučajno da je naša škola u zadnjih 10 godina na državnim takmičenjima osvojila 56 medalja, 25 zlatnih, 21 srebrnu i ne znam koliko brončanih. Znate, to nije slučajno. Na uspjehu srednje strukovne škole čestitao je varaždinski župan Radimir Čačić, koji je školi dodijelio 20.000 kuna, što će škola utrošiti na opremanje praktikuma za staklare, koje je ova škola jedina u Hrvatskoj ove godine upisala. O kvaliteti te škole govore i brojevi. To je velika škola, ogromna škola, 600 učenika u 32 razreda, dakle to je zaista velika škola, ali ono što je ovdje impresivno je da je u protekle 4 godine broj upisanih u prve razrede povećan za 50%. U cijeloj zemlji vi imate stalni pad, ovdje imate rast koji je u stvari spektakularan. Imate jednu situaciju da u nekim strukama, primjerice, 24% svih galanterista, 12% pekara, 11% soboslikara, dakle neka deficitarna zanimanja su daleko nadprosječno zastupljena u Varaždinskoj županiji i u ovoj školi u odnosu na bilo koga drugog u Hrvatskoj. Još jedan podatak ili dva, ne? 61% svih limara u Hrvatskoj su tu, ne? U ovoj školi. 32% svih tokara. Istaknuo je župan Čačić kako nije nikakva novost da je obrazovni sustav osnovnih i srednjih škola u Varaždinskoj županiji po svim kriterijima na najvišoj razini u Hrvatskoj. Stoga i ne čudi interes učenika iz drugih županija da svoje srednjoškolsko obrazovanje nastave upravo u Varaždinskoj županiji. Mi smo u odnosu na prošlu godinu sa današnjim danom upisali 7 učenika više. Znači točno 1880. Naš indeks upisa u odnosu na broj učenika koji završavaju 8. razred je 109,68. Što to znači? Da ona bojazan koja je bila, da li je ona zdravstvena situacija utjecala na dolazak učenika, eto, pokazala se da ipak kvaliteta i sve ono što je nudio srednjoškolski obrazovni sustav Varaždinske županije, da je to bilo jače od korone, ako možemo tako reći. Što se tiče neke usporedbe sa Republikom Hrvatskom, najviše učenika u Republici Hrvatskoj upisuje se u gimnazijske programe. Takva je i naša situacija. Na drugom mjestu vam je sektor ekonomije. Kod nas je sektor ekonomije tek na 4. mjestu. Drugo mjesto je sektor strojarstva, 3. mjesto je sektor elektrotehnike. A to znači da je taj STEM plus gimnazija, to je ono što su naši vodeći sektori, plus sve ovo što je deficitarno i u čemu se govori. Ovogodišnji upisi omogućili su da 320 naših učenika koji upisuju sad prve razrede mogu računati na stipendije od 750 kuna plus plaćena praksa u dualnim programima do 1500 kuna u jedinstvenom modelu obrazovanja. To je ono na što smo davali naglasak.